Pre 30 godina, 30 godina, u stvari, je donešen Ustav Republike Srpske. Zašto je to važno? Jeste, dakle, 28. februara, znači tu nedavno, znači smo obilježili 30 godina od donošenja Ustava Republike Srpske. Dakle, to je jedan od najvažnijih temelja na kojima počiva Republika Srpska. Ustav je najvažniji dokument koji je u suštini potvrdio postojanje Republike Srpske. Dakle, i on je jedan dokaz da Republika Srpska nije nastala u Dejtonu, kako to tvrde bošnjački političari, političko Sarajevo, nego da je Republika Srpska nastala prije rata, da je nastala u miru. Ja bih posebno istakao viziju i hrabrost srpskih poslanika koji su 24. oktobra 1991. godine konstituisali Skupštinu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ta Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini je donijela dva istorijska dokumenta. Prvo je donošenje odluke o osnivanju Republike Srpske 9. januara 1992. godine, a zatim i donošenje pomenutog Ustava 28. februara 1992. godine. Taj ustav, dakle, potvrđuje postojanje Republike Srpske, iako smo u prethodnom periodu imali, nažalost, primjere nasilnog otimanja nadležnosti Republike Srpskoj od strane visokog predstavnika, od strane Ustavnog suda, ali bez obzira na te stvari, Ustav iz 92. godine je najjača brana opstanku Republike Srpske, zato je važno da se svakoga 28. februara podsjetimo toga datuma i da damo, ponavljam, snažnu podršku rukovodstvu Republike Srpske da nastavi diplomatsku, pravnu i političku borbu za vraćanje otetih nadležnosti. Jedino moguće rešenje u Bosni i Hercegovini jeste povratak na izvorni Dejtonski sporazum. Dakle, Dejton je kompromis između Muslimansko-Hrvatske federacije i Republike Srpske. Svako otimanje nadležnosti, svaki pokušaj da se otimaju nove nadležnosti i prebacuju nivo BiH dovodi do nestabilnosti, dovodi do jačanja nepoverenja, do stvaranja dodatnih podjela u Bosni i Hercegovini.